Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisalo je drugi javni poziv za podnošenje prijava za utvrđivanje prava na korišćenje bespovratnih sredstava u okviru projekta za konkurentnu poljoprivredu Srbije u 2022. godini. Projekat Svetske banke, popularno nazvan 50-40-10 u tekućoj godini, odnosi se na stočarsku proizvodnju, ističe savetodavac Poljoprivredne savetodavne i stručne službe Kruševac Zoran Starinac. Prošle godine smo imali prvi poziv koji se ticao voćarske i povrtarske proizvodnje. Minimalna vrednost investicije koje je zahtevana je 20.000 eura za nabavku opreme, mehanizacije i izgradnju objekata u stočarskoj proizvodnji. Naravno, oni proizvođači koji postoje i tu neka ograničenja, to je razgraničenje između nacionalnog i IPARD programa. Oni proizvođači koji svojim kapacitetima imaju maksimalno 19 grla goveda, 19 grla muznih krava ili 149 ovaca, koza i do 100 svinja, mogu da apliciraju po ovom projektu. Projekat pruža mogućnost korisnicima dobijanja bespovratnih sredstava u iznosu od 50% od ukupne vrednosti investicije sa pripadajućim porezima, 40% kreditnog finansiranja u saradnji sa poslovnim bankama, uz 10% sopstvenog učešća, objašnjava Starinac. Podnosi se zahtev, posle obrade proizvođači dobiju rješenja. Nakon dobijanja rješenja ulaze u celokupnu proceduru, da kažem, preko poslovne banke, treba dobiju odobrenje, odnosno pismo namerama banke da je banka voljna, odnosno da je zainteresovana da akreditira takav projekat i kada se sve to, da kažem, zaokruži celokupna ta procedura, proizvođač može da svoju investiciju, da li je to traktor, da li je bilo koja mehanizacija ili izgradnja objekata, može da ga koristi i obaveze da ga koristi minimum 5 godina od dobijanja investicije, odnosno završetka celokupne procedure. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači zahteve mogu podneti Upravi za agrarna plaćanja do 23. februara tekuće godine.